obaveznost davanja sadake svakom čovjeku svakog dana u kojem izađe sunce. Za svaki zglob. To jest imamo 360 zglobova, kako smo to spomenuli, kako je to i medicina potvrdila, a prije svega nam je preče što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od Ajše radijallahu anha u hadisu Ajše radijallahu anha spomenuo da ima 360 zglobova svaki čovjek. Pa ovdje se kaže u riječu, znači u hadisu se kaže kullu sulama minan nasi alehi sadaka. Dakle, svaki čovjek, znači za svaki zglob, svaki čovjek mora da alehi sadaka, znači obavezno je da dadi sadaku. Ala znači da je obavezan čovjek da dadi sadaku. Pa ukoliko bi neko kazao, subhanallah, kako da prebrojim sve to, teško je da brojim, znači do 360, šta sam sve uradio, šta nisam, odgovor na to nam je pojasnio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pogotovo ukoliko čovjek ponekada smatra da nije u stanju da to sve obavi, da ne zna koliko je pobrojao i koliko je uradio, a to je da je zamjena za sve te sadake da klanja dva rekiata duha namaza. Dakle, dva rekiata duha namaza zamjena je za 360 sadaka, subhanallah, pa nam opet dolazi olakšanje u islamu. I zato je važno napomenuti da je poželjno redovno klanjati duha namaz, jer je on zamjena za 360 sadaka i s druge strane jer je to praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada čovjek da klanja duha namaz? Duha namaz se klanja kada izađe sunce, znači od zore do izlaska sunca se klanja sabah namaz, je li tako? E onda se pusti 15 do 20 minuta da odskoči malo sunce, od izlaska sunca, je li tako, 15-20 minuta, od tada pa do prije podne namaza, negdje do 5-10 minuta prije podne namaza, klanja se duha namaz. A posljednje vrijeme, kako kaže Šejh Ibn Utejmin, rahmetullah alejhi, i neki drugi učenjaci, posljednje vrijeme je bolje. To je da čovjek klanja prije podne namaza, duha namaz, to je bolje. Međutim, u bilo kojem ovom vremenu spomenutom, od izlaska sunca 15 minuta otprilike do pred podni namaz na neki 50 minuta, bilo kada čovjek klanja, bit će hajr i dobro. Što se tiče rekiata, kada čovjek klanja, najmanje je da čovjek klanja dva rekiata, kako je to spomenuto u ovom hadisu. Neki učenjaci su kazali da je najviše 8, a Allah uzviše najbolje zna ako bi čovjek klanjao i više od toga, da je to veliki hajr i beričet, nema smetnje da čovjek klanja i više od toga ukoliko bude želio. Allah uzvišeni najbolje zna.